U korizmenom vremenu, u prvom tjednu korizme i crkva uvijek na prvu nedjelju korizme pred nas stavlja tekst o kušnjama Isusovim i drugu korizmenu nedjelju slušamo evanđelje o preobraženju. I zapravo, evo, to stavlja pred nas kako bi nam pokazala da je korizma 40-dnevno vrijeme, razdoblje u kojem smo upravljeni, evo, Kristovoj pashi i kako cilj korizmenog vremena nije samo razmatranje čovjekove grešnosti i grijeha, slabosti, evo, smrti, nego izlazak iz svega toga, oslobođenje, preobraženje, evo, da živimo zajedno s Kristom. I to se može dogoditi jedino ulaskom u pashu Isusa Krista, ulaskom u njegovo vazmeno otajstvo, da evo, kroz njegovu smrt i uskrsnuće mi prođemo i našu smrt, da budemo uskrišeni zajedno s njim. Evo, da silaskom, našim silaskom u Kristovu smrt, da umremo zajedno s njim i da u njemu oživi ono od nas što je vrijedno života. Korizmeni hod 40-dnevni i ove godine smo započeli pepelnicom i čuli smo evanđelje o tome kako Isus poučava učenike na koji način bi trebali molit, postit i činit milosrđe. I to bi trebalo biti u odnosu sa Ocem, u upravljenosti Ocu. Evo, da sve to činimo kao djeca Božja, jer Isus uvijek govori ne činite to kao licemjeri, nego da Otac vaš vidi u skrovitosti. I korizmeni hod naš se nastavio jučerašnjim evanđeljem o kušnji u pustinji. Prošli put nam je Petar govorio o kušnjama u pustinji, o tri kušnje koje Isus prolazi u pustinji i evanđelje o tri kušnje nam donose Matej i Luka, a mi smo čuli Markovo evanđelje koje vrlo sažeto, nabijeno progovara o Isusovom iskustvu pustinje. I evo, ja ću sad pročitati evanđelje čisto da ga osvježimo. U ono vrijeme duh nagna Isusa u pustinju i bijaše u pustinji 40 dana gdje ga je iskušavao Sotona, bijaše sa zvijerima, a anđeli mu služahu. A pošto Ivan bijaše predan, otiđe Isus u Galileju. Propovjedao je evanđelje Božje, ispunilo se vrijeme, približilo se kraljevstvo Božje, obratite se i vjerujte evanđelju. Evo, Isus je bio u pustinji, Sotona ga je iskušavao i bio je okružen zvijerima i anđelima koji su mu služili. I ova slika Isusa koji je iskušavan od Sotone, okružen zvijerima i anđelima, priziva nam u pamet Eden, priziva nam u pamet rajski vrt u kojem je Adam bio iskušavan i u kojem je pod teretom kušnje pao i tada je postao svjestan sebe jer su mu se otvorile oči, kaže nam sveti pisac. I ovo Adamovo postajanje svjesnom, da je svjestan sam sebe, možemo promatrati kao da je svjestan svojih potreba. Odjednom je svjestan svojih potreba, svjestan je, evo, i zadovoljenja vlastitih potreba. I nakon grijeha postao je svjestan sebe, svojega života i postao je svjestan toga da treba odgovoriti zahtjevima vlastite naravi, zahtjevima prirode oko njega, inače će umrijeti. Evo, i Adamova svijest o sebi zapravo je strah od smrti. Zapravo je Adamova borba za goli život. I toga nije bilo prije grijeha, jer je Adam u zajedništvu s Bogom imao svega dovoljno i nije mu bilo potrebno da se brine za svoje potrebe.
bio je izmiren s Bogom, bio je izmiren sa čovjekom i sa svijetom, stvorenjem. I grijeh je narušio taj sklad, taj mir koji je Adam imao. I Adam se počinje boriti za svoj život. I u toj borbi za život, kao da u prvi plan izlazi Adamovo iskorištavanje, Adamovo traženje koristi u svemu, jer Adam traži korist u Bogu, u čovjeku i u stvorenju, jer više prekinuo se odnos, prekinuo mu se svaki odnos i odnosi koje je imao prije su narušeni i više nije osoba, Adam više nije kao osoba koja može ući s drugim u odnos, koja može u drugome čovjeku vidjeti subjekta, vidjeti drugu osobu, nego vidi samo korist, promatra predmet kako da se okoristi i kako da sam ima život, a ne da u odnosu sa tom konkretnom osobom ima život. I više čovjeka, njegovo promatranje kroz korist ga automatski ograničava, jer ide samo onome od kojega ima korist, kime će se okoristiti za vlastiti užitak i probitak, da si zadovolji potrebe, a ako mu nema koristi, neće se ni zamarat, ni trudit promatrat ga, nego će ga unaprijed odbacit. I tako nam je, svima, danas, govorim o Adamu, a svi smo mi, Adam, po ovome. I iza svega toga zapravo se krije Adamova zatvorenost u samoga sebe, samodostatnost, egoizam, u trenutku grijeha kad je čovjek, kad je Adam htio imati život izvan izvora života, kad je htio biti kao Bog izvan Boga, bez Boga, nego pomoću ploda koji je ubran sa stabla. I to je egoizam svakoga čovjeka. I ta zatvorenost, samodostatnost pogađa nas sve. Isus je bio u pustinji i bio je okružen anđelima i zvijerima. I Isus kroz pustinju prolazi i kušnju preživljava, ne pada pod kušnju zbog toga što živi u odnosu sa Ocem. Isus je, i to je ključ zapravo i našeg prolaska kroz pustinju, kroz kušnju, da živimo stalno u odnosu sa Ocem, a odnos sa Ocem zapravo je je život na božanski način, da svoje čovještvo živimo na božanski način kao sinovi i kćeri u odnosu na Oca. I Isus u bilo kojem drugom slučaju ne bi uspio proći kroz pustinju, ne bi mogao preživjeti kušnju. I rekao sam malo prije da je Adam postao svjestan sebe prilikom kušnje. Nama svima pustinja daje da postanemo svjesni sebe. Kušnja nam daje da postanemo svjesni sebe. I svima daje da postanu svjesni sebe, jer u čovjeku pustinja, ambijent pustinje budi želju za preživljavanjem, budi strah od smrti, budi instinkte i nagone, najniže strasti, da čovjek sam sebi osigura život, da se grčevito bori za život i da se pokušava ostvariti, imati svoj identitet bez Boga, izvan zajedništva s Bogom kao Ocem. I pustinja u nama budi mentalitet grijeha, budi staroga čovjeka u nama,
da gledamo samo korist, užitak, da gledamo sebe, a ne drugoga, da budemo izolirani, odvojeni od drugoga, a ne u odnosu. Zatvoreni u sebe i u svoje potrebe i jednom riječju, evo sve ovo, taj mentalitet grijeha bi značio zapravo da živimo kao neotkupljeni, kao da Isus Krist nije došao i kao da nas nije otkupio. I kad se zapitamo šta je cilj kušnje, evo upravo to, da čovjeka podvrgne potrebama njegove grešne naravi, da zarobi čovjeka u grijehu, da čovjek ne bude više slobodan, nego da ga podvrgne instinktima, prirodi, a ne milosti, nagonima vođenim grešnim stanjem u kojem si želi pošto poto osigurati život. I evo zapravo to je stanje ropstva iz kojeg ne možemo sami izići. I zapravo evo, u pozadini opet je egoizam, samodostatnost i pokušaj ostvarenja bez Boga, pokušaj života izvan Boga. I ovo pogađa svakoga, ovaj egoizam pogađa svakoga, ne samo one koji ne poznaju Boga, ne samo one koji djelomično poznaju Boga, ne samo one u svijetu, nego i one kršćane u crkvi. Evo, jer zapravo i mi često puta padamo pod kušnju da sami sebi osiguravamo život, da sami sebi osiguravamo život svojim snagama, vlastitim snagama, da osiguravamo svoje neke slike svetosti u odnosu na Boga onako kako ga mi zamišljamo. Evo, pokušavamo se samo ostvariti, a ne se ostvariti u Bogu, u odnosu s Bogom. I to se događa svaki put u našem životu kad se oslanjamo na same sebe, kad pokušavamo evo živjeti duhovni život bez Duha Svetoga, oslanjajući se na svoje snage, na svoju volju, na svoja djela, na svoje molitve, svoje pobožnosti koje moram izvršiti, evo, jer svime time u svome ja pokušavamo često puta doseći svetost, želimo doći do Boga svojim snagama i steći svojim snagama Božje milosrđe i Božju naklonost. Evo, to je život staroga čovjeka, to je život neotkupljenoga čovjeka koji živi po zakonu, a ne po milosti, ne po slobodi. I u svemu tome, u oslonjenosti na vlastito ja, nema odnosa s Bogom. Nema odnosa s Bogom, nego ostajemo i dalje zatvoreni u same sebe, a naizvan može sve izgledati savršeno. I upravo zbog toga često puta nema pomaka nekakvog u našim životima. Evo, nema pomaka jer nema milosti. Jer nema Boga. A Bog poziva na drugo, na skroz drugo. Bog poziva da ga upoznamo kao oca, da primimo posinstvo, a ne da činimo nešto da bismo stekli, da živimo slobodno, da prihvaćamo život koji nam daje. I malo prije evo smo rekli da čovjek ne iskorištava samo drugoga čovjeka da bi preživio, da bi si osigurao život, da bi se osjetio živim. Evo, ne samo čovjeka i stvorenje, nego također i Boga. I način evo, koji nam progovara o našem iskorištavanju Boga, o našem kušanju Boga, također je opisan u knjizi Izlaska, kad je Izrael izlazio iz ropstva, Bog ih je proveo kroz crveno
more i kod Mojsija i Meribe, oni su iskušavali Boga, premda su vidjeli djela Božja prije toga. Evo, Bog ih je oslobodio faraona, proveo ih je suhe kroz crveno more, htio im je dati njihovu zemlju koju je obećao njihovim ocima, a sa zemljom im je htio dati identitet, htio im je dati slobodu i vjeru, evo, da oni budu njegov narod, a on njihov Bog. Htio im je dati da budu u odnosu s njim, a oni se žele vratiti u Egipat jer nemaju vode za piti i plaću za onim, evo, plaću za vodom koja im fali da zadovolje svoje potrebe i čak se žele vratiti u ropstvo gdje su imali svega da zadovolje svoje potrebe na pretek. Imali su svega i hrane i vode i tamo čak i nabrajaju koju su i hranu imali, ali nisu imali Boga, nisu imali slobodu, ni zemlju, ni vjeru. U ropstvu nisu imali identitet. Evo, da su oni Božji narod, da su oni izabrani narod. Bog ih je htio odgojiti da slušaju njegovu riječ, da idu za njim, da budu u odnosu s njim, a oni gledaju samo na sebe. I u tome se trenutku događa kušnja i Bog zapovijeda Mojsiju, evo, da bi se njima pokazao vjeran, da i daje im po Mojsiju vodu iz pećine, iz zida. I svima, evo, ova napast je trajno prisutna, da iako smo u odnosu s Bogom, iako nas Bog sve skupa poziva na odnos s njim, da gledamo sami sebe i da ostvarujemo, evo, sami sebe izvan Boga, da gledamo vlastite potrebe koje mogu biti raznolike, materijalne, tjelesne, duhovne, evo, baš mogu biti raznolike i u svemu tome se možemo zatvoriti i odvojiti od Boga. I ova je napast prisutna od početka, prisutna je od Adama, prisutna je bila u Izraelu koji je cijelo vrijeme bio nevjeran Bogu i Božjem savezu. Evo, tili su štovati druge bogove i štovali su ih. Prisutna je i u religijskoj dimenziji Izraela, evo, u onima koji su bili pravovjerni, farizejima i pismoznancima, koji su bili zatvoreni u svoje religiozne okvire, koji su, evo, vlastitim dijelima koja su vršili, htjeli doći do Boga. I prisutna je na kraju, evo, u svima nama, u liku iz prispodobe o razmetnom sinu, o milosrdnom ocu, evo, prisutna je u sinu koji je u svakome od nas, u kojome se želimo ostvariti daleko od Boga, u kojemu želimo svoja dobra ostvariti izvan očeve baštine, izvan zajedništva sa ocem. I ovo je pozadina kušnje, evo, da zaboravimo, na Boga, na Božju milost, da se zaboravi primljena milost, da se zaboravi sinovski identitet, da se zaborave djela Božja o kojima slušamo u Svetom pismu, o kojima i sami čitamo, da se zaborave djela Božja u našim životima, evo, nego da se vratimo sebi i vlastitim instinktima, evo, u kojima se borimo grčevito za sebe, za svoj život, za ugađanje vlastitim potrebama, za traženje užitka, evo, da se vraćamo na staroga čovjeka, na staro ja, evo, ja koje je odvojeno od Boga, a ne koje je u odnosu s Bogom. I
To je kušnja, a kršćanstvo je potpuna suprotnost zaboravu, jer kršćanstvo počiva na sjećanju. Kršćanstvo počiva na prizivanju u pamet, na spominjanju, i to još vuče od Židova, od židovske pashe. Oni su, evo, spominjali su se izlaska iz Egipta, Božjega prolaska kroz narod i njihovog oslobođenja iz Egipta. I kršćanstvo, evo, ima taj element spominjanja i u sebi. I to spominjanje, to prizivanje u pamet nekih stvari iz prošlosti, nekih događaja, to je zapravo liturgija u kojoj nas Isus Krist posvećuje, u kojoj nam Isus Krist daje svoju svetost i u kojoj On obnavlja zajedništvo s nama, u kojoj On daje božanski život, u kojoj On daje, evo, da živimo kao sinovi i kćeri, da nam daje zajedništvo sa Ocem. I kada najčešće govorimo o liturgiji, odmah nam možda svima pada na pamet sveta misa, Euharistija, u kojoj se spominjemo Kristovog prolaska, evo, Kristove pashe, njegovog otkupljenja, to jest našeg otkupljenja, što ga je On izvršio. I Isus Krist je na posljednjoj večeri rekao: ovo činite meni na spomen. I zajednica njegovih učenika, crkva, te je riječi vjerno usvojila i vrši ih sve do danas, spominjući se u sakramentu Euharistije, Kristovog spasonosnog otajstva. I u tom smislu, evo, Euharistija je spominjanje Kristove pashe, u kojoj Kristova pasha, Kristovo vazmeno otajstvo, muka, smrti i uskrsnuće, postaje aktualno u trenutku slavljenja na oltaru. Postaje aktualno, postaje djelatno, događa se sada kad se slavi, evo, vlada situacijom, da kažemo. Kristova pasha vlada situacijom u kojoj se slavi, i svatko ko je u njoj prisutan, svatko ko je slavi, postaje njen sudionik aktivni, evo, za stolom, postaje dio nje. I to sjećanje se u tom trenutku sada ostvaruje, sada, onda kad se slavi, ostvaruje. I u tom smislu Bog tada djeluje, Bog tada posvećuje i tada dijeli milost, ostvaruje spasenje čovjeka. Evo, ostvaruje spasenje čovjeka kao na križu. I sjećanje na Isusa Krista, sjećanje je u temelju ne samo Euharistije, nego svakog sakramenta. Evo, sjećanje na Kristovo otkupljenje, na naše spasenje, u krštenju, evo, krstitelj u jednom trenutku kaže roditeljima da se spomenu svoga krštenja, ne u smislu da se sjete kada je bilo, bili su i mali i ne sjećaju se što je bilo, nego da se sjete onoga što je se dogodilo u tom trenutku, da se sjete toga da su oslobođeni ljage istočnog grijeha, i evo, primili Boga, primili Duha Svetoga u svoje srce. U ispovjedi također sjećamo se Kristovog vazmenog otajstva, donosimo grijehe pod Kristov križ da primimo otkupljenje, evo, da prihvatimo oproštenje koje nam je već darovano. U Isusovu križu su svi grijesi oprošteni, a kad se ispovjedamo, idemo primiti to oproštenje. I zapravo u liturgiji kad slavimo sakramente, postajemo suvremenici
Isusa Krista, jer On koji je uskrsnuo i živi, evo, prati nas, prati svoju crkvu kao zaručnicu i obasipljaju darovima, milostima, evo, trenucima svoje prisutnosti. I ti trenuci Kristove prisutnosti u crkvi su između ostaloga i sakramenti, evo, u kojoj se On očituje kao onaj koji ljubi crkvu, koji ljubi svakoga od nas i želi nju, nas, privesti sebi neokaljanu i svetu, bez mane. I tamo na križu razbojnik kaže Isusu: sjeti me se kad dođeš u raj, spomeni me se. I zapravo spasenje, naše spasenje je u tome da se Bog prvi nas spomenuo, ne samo da se mi njega spominjemo ovdje, mi se možemo spominjati, prisjećati, evo, našega spasenja, i da se ono prisjećanjem opet ostvaruje u svakome od nas, nego Bog se prvi spomenuo nas. I evo korizmeni hod koji nam započinje pustinjom, kušnjom, u zajedništvu s Bogom kao Ocem, i evo, ide prema Kristovom i našem preobraženju. Ne ide mimo Isusa Krista, ne ide mimo njegovoga križa i njegove pashe, nego je ona ključ preobraženja. Ona je ključ da, evo, i mi kroz muku i smrt Kristovu i uskrsnuće pređemo iz smrti u život.